država organizovanog kriminala Ukrajina je poduprta do poslednjeg mogućeg metka, kaže američki pukovnik u penziji Douglas McGregor. Vojsci je rečeno da prebaci otprilike 5 milijardi dolara, uključujući opremu i municiju. U Ukrajini do 5. januara jedno je sigurno, pola novca će biti pokradeno i završit će u stranim bankama. Što se tiče opreme, predviđamo da jedna trećina do jedne polovine ima i da završi na crnom tržištu, napisao je on na X-u. SAD pripremaju paket vojne pomoći Ukrajini vredan 988 miliona dolara, javlja Reuters koji je imao uvid u taj dokument. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.